Načelnik generalštaba vojske Južne Koreje Kang Shin-cheol izvestio je parlamentarni odbor za nacionalnu odbranu da se Severna Koreja priprema za mogućnost iznenadnog napada koristeći taktiku palestinske grupe Hamas tokom napada na Izrael. Prema prvobitnoj proceni, Hamasova iznenadna operacija je bila uspešna. Izrael je pogođen hiljadama raketnih napada u kratkom vremenskom periodu. Zaštitni efekat gvozdene kupole bio je minimalan, naveo je Kang, prenosi agencija Yonhap. On je dodao da je izraelski granični sistem neutralisan i da obaveštene službe poput Mosada nisu uspjele da predvide iznenadni napad. Iznenadni napad korištenjem taktike Hamasa, uključujući diversifikaciju metoda napada i iskorišćavanje ranjivosti u naprednim odbrambenim sistemima, je očekivani scenarij o kojem bi Severna Koreja mogla da pribegne, rekao je Kang, napominjući da bi Severna Koreja mogla da okupira graničnu teritoriju i uzme taoce kako bi eskalirala i podstakla pregovore. Kang je napomenuo da bi artiljerija velikog dometa i dronovi mogli da se koriste protiv iznenadnog napada Severne Koreje. On je naglasio da se jedinice koje se mogu infiltrirati kopnom, morem ili vazduhom mogu eliminisati kroz sisteme odbrane prednjih baza, operacije integrisane odbrane, operacije protiv pomorskih snaga, specijalnih operacija i zajedničke operacije protiv vazdušne odbrane. Također, dodao je da čak i ako Severna Koreja napadne velikim brojem dronova, oni mogu biti identifikovani i oboreni kroz zajedničke operacije protiv vazdušne odbrane.